Ako se bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala, imamo strah džehennema i onoga što Allah pripremio nevjernicima, onda nećemo lako činiti ono što Allah zabranio. Znaj, dunjaluk nije kraj, džehennem ili raj, pametno biraj i ne odgađaj. Znaj, da smrti nije kraj, džehennem ili raj, pametno biraj i ne odgađaj. Znaj da kabur nije kraj, džehennem ili raj, pametno biraj.